sva srca večeras su uz Saniju Kiseni, koja će u ime naroda i omladine Jugoslavije preneti drugu Titu rođendanske čestitke. Mi smo Titovi, Tito je naš, odjekuje stadionom Jugoslovenske narodne armije. Mëj dashur shok Tito, në përduar e qinda mira të rinjëve... Voljeni druže Tito, stotine hiljada ruku mladih nosilo je ovu štafetu do tebe, putevima naše divne domovine, sa našim najiskrenijim željama upućenim tebi, od omladine, pionira i radnih ljudi, s bratinjenih narode i narodnosti Jugoslavije. Nga të gjitha kombet e kombësit e Jugoslavis që jetojnë si një, koji žive svi kao jedan i svi iz jednog srca, čestitamo ti 87. rođendan. Në emër të lirisë, u ime slobode, u ime socijalizma, u ime samoupravljanja, u ime ravnopravnosti, u ime mira, jer mi govorimo jezikom tvojim i srcem tvojim. Ovu zemlju i ovaj narod ništa ne može slomiti, ni danas, ni sutra, nikada. Gëzuash, gëzuash e gëzoshim edhe shumë pranvera të jetës e punës tënde.